Pozdrav svima. Evo jedna stvari koja se često koristi u reportingu, a to je potreba da se u jedan fajl prevuku neki podaci koji postoje u drugom fajlu, ali bez kopiranja, već samo korišćenjem linkova. I evo, znači mi imamo u suštini neki podatak o, na primjer, rezultatima iz januara. Šta bismo radili ako nas zanimaju rezultati iz februara? I recimo da nećemo ih ređati ovako jedan ispod drugog, već ćemo umjesto januara ovdje imati samo februar. Radit ćemo jednostavnu stvar, a to je data, edit links. Na tastaturi vam je to Alt-A-K, tab, change source. I onda ćemo ovdje ući u februar i reći ćemo OK. I sada vidite, on je iz januara promijenio u februar. Naravno, ovo važi pod uslovom da se isti sheet, da se taj sheet zove isto i u januaru i u februaru, ali i to da se u ćeliji B12 u januaru nalazi ista stvar koja se nalazi i u februaru. Pošto imamo ovakvu situaciju da nam je sad na oba mesta februar, mi možemo januar da ubacimo relativno lako. Samo zamenimo jedinicu, dvojku jedinicom, naravno opet pod uslovom da se februarski fajl zaista ovako zove i da se nalazi na zadatoj adresi. U suprotnom, Excel nam neće povući ništa. Zato je vrlo bitno da se ovako održavaju podaci i da se poštuje neka konvencija u davanju imena i fajlovima i sheetovima. S druge strane, ako mi želimo da otvorimo ovaj fajl, kako to možemo da uradimo? Pa, ako imamo englesku tastaturu, jednostavno kliknut ćemo na to polje i Ctrl+Š. I sada nam se otvorio sam taj fajl koji nam treba. Tako da, evo sad kad smo ga zatvorili, OK, vidite kako se link promenio. Link se promenio naravno tako da bude aktivan. S druge strane, kada vučemo stvari iz jednog sheeta u drugi, pa ako radimo, na primjer, sum ifs ili tako nešto slično, pa zbrajamo iz drugog sheeta u prvi, ono što je bitno napomenuti jeste da, ako idemo sum ifs i uđemo u ovaj fajl, pa kažemo zaberi nam to tu, po kriterijumu ovom ovde, tr. Znači da ima tr sa bilo koje strane. I evo, dobili smo 450.000 ili tako nešto. Da. Ali šta je bitno? Kad mi vučemo iz drugog fajla, razlika između toga kad vučemo iz jednog fajla, pa u jednom fajlu iz više sheetova i iz više fajlova, jeste što on po defaultu zaključava. Tako da mi ovdje krećemo praktično od druge pozicije, onda bismo otključavali, opet ćemo primjenjivati ista pravila vezana za F4 ili Ctrl F4, ali eto, to je bitno. Mislim, dovoljno ste već iskusni, tako da ćete ovo relativno lako i shvatiti. To je to. Hvala na pažnji. Da, pre nego što se isključim, one more thing, što bi rekao Jobs. Alt-A-K, tab, break link, ukoliko želite da ovdje ostanu samo vrednosti bez linkova. To ćete raditi u slučaju kad, na primjer, ovdje ćete vući neke podatke, a ovdje ćete imati total, koji će biti sum. I sada vi ne želite da uradite Alt-Ctrl-V pa da ostavite kao values, već želite da samo ubijete linkove, a da vaša formula ostane. Onda ćete ići break links. Također, break links ćete koristiti ako vam neko pošalje fajl koji se linkuje na neke fajlove koji su u njegovom računaru, jer vama linkovi iz njegovog računara ne znače gotovo ništa. Tako da i tu možete da ubijete linkove pre nego što počnete da radite. Sad je to. Hvala.